Iako je u 2014. prvi put za proteklih 5 godina bilo više osnovanih od obrisanih preduzetničkih radnji, ipak je broj novootvorenih radnji 6% manji nego godinu dana ranije. Primetno je bilo i smanjenje broja osnovanih privrednih društava, pa je u 2014. godini skoro 6,5% manje preduzeća otvoreno nego u 2013. Prema podacima Agencije za privredne registre, u Kragujevcu je tokom prošle godine osnovano 136 preduzeća i 809 preduzetničkih radnji. Posmatrano prema delatnostima, trendovi u Srbiji, kao i u našem regionu i u našem gradu, se godinama ne menjaju i najviše je osnovanih, ali i obrisanih privrednih društava u oblasti trgovine i pružanja usluga. Uglavnom ugostiteljski objekti, delatnosti pripremanja hrane i posluživanje pića, frizerski saloni, agencije za consulting i management itd. Delatnosti koje su bile zastupljene prilikom osnivanja preduzeća i preduzetničkih radnji najčešće su i među onima koja su ugašena. Tokom prošle godine u Kragujevcu su zatvorena 43 preduzeća i 691 preduzetnička radnja. Budući preduzetnici imaju mnoge nedoumice kada dođu u Agenciju za privredne registre, ali najčešće se raspituju kolike su njihove mesečne obaveze, što mogu da saznaju u poreskoj upravi. Zadatak agencije je isključivo registracija podataka. Registracija preduzetničke radnje je jako uprošćena i potrebno je samo da se podnese jedna registraciona prijava koja može da se skine sa našeg sajta ili da se dobije ovde kod nas u kancelariji, uplata 1500 dinara i fotokopija lične karte. Rok za donošenje rešenja koje agencija daje 5 radnih dana, s tim što uvek rešenja budu i pre tog roka. Agencija za privredne registre je tokom prošle godine po službenoj dužnosti iz evidencije izbrisala skoro 2150 preduzetničkih radnji na nivou čitave Srbije. Reč je o radnjama čiji su računi bili u neprekidnoj blokadi duže od 2 godine i obrisane su na zahtev Narodne banke Srbije.